Veliki broj pasa lutalica koji slobodno šetaju ulicama i ugrožavaju bezbjednost građana prisutan je u istočnom Sarajevu već duže vrijeme. Ovaj problem čeka rješenje u obliku obaveznog skloništa za napuštene pse otkako je 2009. godine na snagu stupio Zakon o zaštiti i dobrobiti životinja. Prema zakonskim odredbama, onome ko životinji nanosi bol, patnju, štetu, muči je i namjerno izlaže stresu i strahu, određuje se novčana kazna u iznosu do 200.000 konvertibilnih maraka, a odstreli napuštenih životinja predstavljaju direktno kršenje zakona. U međuvremenu, sterilizacija i kastracija napuštenih životinja, njihovo obilježavanje i vraćanje na mjesta prirodnog staništa, predstavlja najefikasnije sredstvo kontrole pasa lutalica. Skupština grada Istočno Sarajevo donijela je odluku kojom bi jedno od gradskih preduzeća preuzelo brigu o ovoj problematici i sa ulica sklanjalo životinje, ali ta praksa još uvijek se ne provodi, ističe načelnik opštine Istočna Iliđa Predrag Kovač. Postojale su varijante po kojima, evo, i tamo gdje pogotovo imamo komplikovanu situaciju kao što je kod nas nadležnost različitih službi na maltene istom terenu, gdje se kreću građani i naše opštine i građani evo iz Federacije Bosne i Hercegovine i nama susjednih opština. Znači, pojavljuju se psi koji su označeni, a koji su još uvijek na ulici i u svakom slučaju predstavljaju veliki problem, pogotovo djeci i starijim osobama. Znači, u svakom slučaju, evo još, ja se nadam, par dana da će profunkcionisati ovaj sistem kako je to na nivou grada Istočno Sarajevo predviđeno i da ćemo moći slobodnije i komotnije da šetamo ulicama našeg grada. Azil za pse sa područja 6 gradskih opština gradi se u istočnom Starom gradu, a građevinski radovi koji su do kraja juna usporavani čestim kišama privode se kraju, ističe načelnik ove opštine Bojo Gašanović. Projekat izgradnje azila Gašanović smatra ambicioznim jer osim objekta potrebno je obezbijediti veterinarske inspektore, obučene radnike koji će raditi na privođenju pasa lutalica kao i potrebnu opremu. Moramo da pošaljemo naše ljude na obuku dole u komunalnu grad, gdje oni isto imaju tako jednu, mogu reći, jedincu za hvatanje pasa lutalica i sve to nadam se da ćemo da uspijemo da kompletiramo tamo negdje do polovine augusta, možda da pokrenemo se sa radom i sa prvim tim radovima, to jest hvatanjima pasa lutalica. To mogu da poručim građanima, znači da je sve u toku i da će biti u kratkom vremenskom periodu što je brže moguće, odrađeno i urađeno i spremno za rad. U azilu za pse životinje će se čuvati najmanje 90 dana, a otvaranje prihvatnog centra doprinijeće njihovoj zaštiti. Psi koji prođu ljekarsku kontrolu bit će ponuđeni na usvajanje, a oni koji budu bolesni bit će uspavani.